Grad Bijeljina će sufinansirati izradu dvije doktorske teze Suzane Stevanović i Rade Golub. Ekonomski pokazatelji i demografska slika teme su stipendiranih doktorskih radova. Suzana Stevanović ujedno je majka troje djece pa iskoristila priliku da poruči kako je moguće povezati nauku i natalitet. Ovim želim da pokažem omladini i posebno ženskoj populaciji da je moguće uskladiti karijeru i porodicu i da je porodica okosnica društva. Ja sam uvijek govorila da je najvažnija porodica i iz porodice sve potiče. Ja ovaj posao obavljam sa ljubavlju. Moja tema doktorata je uticaj uvođenja monetarne strategije ciljanja inflacije na privredni rast zemalja centralne, istočne i jugoistočne Europe. Tema moje doktorske disertacije je upravo sociodemografske determinante fertiliteta u Sembjeriji. I ja se nadam da će moje istraživanje doprinijeti prije svega pri izradi planskog dokumenta za populacionu politiku i omogućiti da se sagledaju prije svega 22-godišnja analiza tih, ajde da kažem, negativnih demografskih trendova i da će pomoći pri izradi tog planskog dokumenta kako bi dobili bebu više u gradu Bijeljina, odnosno doprinijeli kompletnoj demografskoj revitalizaciji. Danas je u gradskoj upravi potpisano 5 ugovora o stipendiranju. Iz budžeta grada Bijeljina za stipendiranje izrade na naučno-istraživačkih radova predviđeno je više od 300.000 maraka. Danas potpisnici 5 rešenja, izrada odnosno 2 doktoranta i izrade 3 magistarske teze. Izrada magistarske teze podrazumijeva dodjelu subvencije u iznosu od 1.500 konvertibilnih maraka i 2 doktorske teze u subvenciji od po 2.000 konvertibilnih maraka. Pored njihovog naučno-istraživačkog predanog rada imamo i vidjeli da su se ostvarili u svim životno važnim porodičnim ulogama i sa tim je zadovoljstvo razgovarati sa takvim ljudima i veće. Grad Bijeljina finansira ukupno 149 studenata sa različitim iznosima stipendija, a kako je gradonačelnik najavio, u sljedećoj godini se može očekivati i povećanje u budžetu za ove namjene, kao i povećanje broja stipendija naučno-istraživačkog rada.